A crnogorski elektrodistributivni sistem je drugu godinu za redom u saradnji sa Zavodom za školstvo Crne Gore, koji sprovodi međunarodni program Eko škole, raspisao konkurs za projekat iz oblasti zaštite životne sredine Energija podvučeno zelenom. Na konkursu mogu učestvovati obrazovno-vaspitne ustanove koje implementiraju međunarodni program Eko škole, odnosno koje su nosioci međunarodnog priznanja Zelena zastava, kao i ustanove koje su se prijavile za pilotiranje programa Eko škole. Više detalja reći će nam naše gošće. Sa nama su Marija Jovović, šefica službe za korporativne komunikacije CEDIS-a. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. I Nevena Čabrilo, ona je nacionalna koordinatorka za Crnu Goru za međunarodni projekat Eko škole ispred Zavoda za školstvo. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, gospođo Jović, da čujemo prvo od vas. Prošle godine, evo, navešću neke primjere. Na primjer, ekonomska škola Mirko Vešović je dobila sredstva za izgradnju prve solarne učionice. Onda je tu bio i ekorasadnik škole, srednje stručne škole Spasoje Raspopović iz Podgorice, pa zelena učionica na otvorenom ekogumno, osnovne škole Štampar Makarije, ekolaboratorija osnovne škole Vuk Karadžić u Podgorici i školsko dvorište kao učionica na otvorenom osnovne škole Mihajlo Žugić Odžak Pljevlja. Dakle, to su samo neki koji su dobili sredstva za ove vrlo korisne stvari, ekološke stvari. Mi da čujemo, vi ste raspisali sada konkurs, do kada on traje i sve detalje. Tako kao što ste rekli, mi smo raspisali konkurs 20. septembra, simbolično na dan kada je prije 31 godinu donijeta deklaracija kojom je proglašena Crna Gora za ekološku državu. Konkurs je otvoren mjesec dana do 20. oktobra, kada vaspitno-obrazovne ustanove mogu dostaviti jedan od predloga, tačnije jedan predlog iz šest oblasti, crnogorskom elektrodistributivnom sistemu, a naravno mi ćemo onda, odnosno stručna komisija, procijeniti kojih je to pet najboljih predloga koji će dobiti sredstva za realizaciju. Dakle, nema još puno vremena. Ko ima pravo da učestvuje? Pravo da učestvuje imaju obrazovno-vaspitne ustanove koje su u programu Eko škole, koje imaju zelenu zastavicu ili koje su podnijele zahtjev za akreditaciju, odnosno da kažemo taj pilotiranje u okviru Eko škole. Znači, broj je ograničen, znači ne može svaka obrazovno-vaspitna ustanova, već samo one koje su u okviru programa Eko škole. Pa evo, baš da pitamo gospođu Čabrilo, koliko je to obrazovno-vaspitnih ustanova koji imaju pravo da učestvuju na ovom konkursu? Ima oko 100 obrazovno-vaspitnih ustanova. Ovaj program se u Crnoj Gori realizuje od 2016. godine. Već 2018. imali smo 23 akreditovane ustanove. Prvo želim da kažem da se radi o jednom veoma ozbiljnom programu. To je međunarodni program. Prvo je Zavod za školstvo dobio licencu, da tako kažem, akreditaciju, da može da sprovodi taj program u Crnoj Gori. Nakon toga smo promovisali program i škole su počele da se prijavljuju za akreditaciju tog programa. Ono što je važno naglasiti ovdje jeste da je ovo zaista program da prožima kompletnu školu i sve koje učestvuju u obrazovno-vaspitnom procesu, jer se radi o nečemu što je već ušlo kao sastavni dio obrazovno-vaspitnog procesa. Jer mi smo već 2012. godine uveli ciljeve održivog razvoja kroz sve predmetne programe kao međupredmetne teme za sve nivoe obrazovanja. Ono što je za naš obrazovni sistem u ovom programu, da tako ne bi rekla prepreka, nego veliki izazov bio, što je jedna od tih tema koja je međunarodnom nivou definisana bilo školsko dvorište. I ogromni značaj i doprinos nam daje CEDIS, zato što, kao i što sami znate, škole nemaju, a za uređenje školskog dvorišta zaista su potrebna neka financijska sredstva. Koliko god ti resursi bili mali, oni su školama veliki podstrek za sprovođenje ovog programa. Također želim da naglasim da, pošto se radi o tom ozbiljnom programu koji se kontinuirano odvija, kad jednom škola dobije akreditaciju, akreditacija se dobija nakon 2 godine. Dobro. Nakon naredne 2 godine škola prolazi proces reakreditacije, tako da se ne može desiti da jedna djeca prođu kroz taj program, a da sljedeća generacija učenika taj program nema.
Ali evo da čujemo i koje su to oblasti u kojima se ustanove mogu prijaviti. Pa obrazovno vaspitne ustanove se mogu prijaviti u 6 oblasti. Energija, naravno, klimatske promjene, biodiverzitet, otpad, školsko dvorište i zaštita životne sredine. Da naglasim opet da jedna obrazovno vaspitna ustanova može predati isključivo samo jedan projekat iz neke od ovih 6 oblasti. A kako se predaju ti projekti? Projekti se mogu predati na 2 načina, elektronskim putem. Znači, sve obrazovno vaspitne ustanove su dobile obrazac koji treba da popune i taj obrazac mogu dostaviti na adresu pr@cedis.me ili putem pošte Crnogorski elektrodistributivni sistem za konkurs Energija podvučeno zelenom, ulica Ivana Milutinovića broj 12, 81.000 Podgorica. Da. Eto, čuli smo da je jedan od kriterijuma da ta vaspitno obrazovna ustanova primjenjuje program ekoškole. Šta je to? Šta su ekoškole? Ekoškole su zapravo jedan međunarodni program i škola treba da zadovolji nekih 7 kriterijuma koji su vrlo ozbiljni. Taj proces pilotiranja u 2 godine nije bez razloga toliko dug zato što škola treba da napravi upravni odbor. To je najvažnija komponenta prije samog početka sprovođenja projekta, jer obuhvata sve zainteresovane strane. Znači, mora da uključi roditelje, lokalnu zajednicu, mora da uključi rukovodstvo škole i 50% tog upravnog odbora su učenici. Nakon toga napravi se neka analiza stanja, škola utvrdi svoje potrebe i odredi se za 3 teme. Od tih 17 tema, koje su zapravo teme koje su i ciljevi održivog razvoja, Crna Gora se opredijelila za to da se po školama oplemene školska dvorišta i mi smo kao dodatni kriterijum rekli da je jedna od obaveznih tema, u drugim državama to nije tako, kod nas je jedna od obaveznih tema školsko dvorište, jer kako mi imamo već razvijen kurikulum, imamo među predmetne teme, škole su obavezne da to implementiraju kroz sve predmetne programe. Ovdje nam je bio cilj da dobijemo jednu dodatnu vrijednost, da se taj školski prostor oplemeni kako unutar škole, tako ispred škole. Koliko te ekoškole zaista... I nakon toga, znači, to imaju još neke korake da promovišu, da prave svoj logo, svoju himnu, da prezentuju javnosti, prave akcioni plan, sve one aktivnosti koje su sastavni dio obrazovno-vaspitnog procesa. Međutim, ja želim da iskoristim ovdje i tu priliku da najavim jednu akciju koja se sprovodi sad unutar tog programa Ekoškole. Koliko su te ekoškole na međunarodnom nivou značajne, govori ta akcija. Sad Ujedinjene nacije organizuju konferenciju za klimatske promjene. Dobro. Ekoškole su uključene tako da će od Glazgova do Egipta ići štafeta kroz 18 država. Na svakih 10 km će se smjenjivati trkači ili biciklisti. Štafeta, Crna Gora je uključena u taj dio procesa. Štafeta dolazi kod nas 22. oktobra, prolazi kroz 10 tačaka, posjetit će 3 škole i aktivnosti koje se budu sprovodile unutar te 3 škole bit će prezentovane kao jedna od tematskih radionica na toj međunarodnoj konferenciji COP27 6. novembra ove godine. Evo, nemamo više vremena za kraj, još da čujemo ko je u komisiji za bodovanje i šta su nagrade. Znači, u komisiji za bodovanje su 2 predstavnika CEDIS-a, Nevena kao nacionalna koordinatorka ispred Zavoda za školstvo, predstavnik Ministarstva ekologije i nevladinog sektora. Budžet za ovaj konkurs koji je obezbijedio CEDIS je 15.000 eura. Obrazovno vaspitna ustanova može dobiti do 3.000 eura za realizaciju ovog projekta. To znači 5, je li tako? Tako je, 5 će biti. Tako da i 5 je bilo prošle godine i naravno ono što se odradilo prošle godine podstaklo je obrazovno vaspitne ustanove. Ove godine se mnogo više interesuju za realizaciju ovog projekta. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za nas i da informišete naše gledaoce. Hvala vam.